Dobar dan, poštovani gledaoci. Danas nas očekuje umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U jutarnjim satima kiša je moguća u većem dijelu naše zemlje. U ostatku dana povremeno slabe padavine u Hercegovini, vjetar slab uglavnom južni i jugozapadni. Maksimalna dnevna vrijednost zraka kretaće se između 14 i 16 stepeni. U istočnoj i centralnoj Bosni pretežno oblačno vrijeme. Kišni intervali ipak će zahvatiti Zvornik, dok nas u ostatku gradova očekuje suho i stabilno vrijeme. Živo u termometru dosegnuće do najviše 17. Podioka u Srebrenici, nešto hladnije u Sarajevu sa 14 stepeni. U Semberi i Posavini do srijede pretežno suho i relativno toplo. Nakon toga slijedi osjetna promjena vremena. Očekuju nas temperature ispod prosjeka. Današnji maksimum u Tuzli i Bijeljini sa 14 stepeni. Na zapadu i sjeverozapadu, nakon hladnog i maglovitog jutra, tokom dana doći će do postepenog porasta temperature. Kišni intervali zahvatit će Prijedor, gdje je ujedno i najniža dnevna vrijednost zraka od 13 stepeni. Kišno osvježenje danas se prognozira na jugu naše zemlje, tačnije Hercegovini. Stabilizacije vremenskih prilika još nema na vidiku. Temperaturno kretanje od najviše 18 u Mostaru do najniže 11 stepeni u Gacku i Tomislavgradu. U susjednoj Hrvatskoj nestabilne vremenske prilike. Kiša se uglavnom očekuje na Jadranu i predjelima uz njega. U Srbiji još danas sunčani intervali. Od sutra dolazi do destabilizacije u vidu kiše. Maksimalna temperatura u Kragujevcu i Nišu sa 17 stepeni. Od gradova iz okruženja izdvajamo Ljubljanu i Skoplje, u kojim se danas prognozira uglavnom suho i vedro vrijeme. Pratili ste vremensku prognozu. Hvala na pažnji i ostanite uz program OBN televizije.